Manifestacijom posvećenom sjećanju na dane otpora, Teočani iskazuju poštovanje braniteljima koji su tokom rata držali liniju fronta dugu 50 km. Održan je tradicionalni marš stazama 255. slavne brdske brigade Hajrudin Mešić, kao i posjete šehidskim porodicama, ratnim vojnim invalidima, demobilisanim borcima i civilnim žrtvama rata. Uvijek govorim da smo ponosni na ono što je Teočak uradio u toku 90-95. godine braneći ne samo Teočak nego i njegov doprinos ukupno odbrani Bosne i Hercegovine, a onda smo i kroz ovu manifestaciju dana otpora pokušavamo da to prije svega otrgnemo od zaborava, a i sama manifestacija svakim danom postaje, svake godine postaje sve posjećenija. Velika važnost bila ove slavne brigade, velika važnost bila ovog prostora, ovog kraja, ovog naroda koji živi ovdje, dakle, bez ovog dijela ne znam da bi i drugi krajevi mogli ostati. Dakle, ovo je bio jedan prvi dio koji prima sve udarce, početne udarce, da bi se mogli drugi bolje organizovati i bolje pružiti otpor i pomoć na ovom prostoru. Mi svake godine na dostojanstven način sjećamo se naših šehida i iz razloga što treba da prinesemo mladim generacijama kako se nekad čuvala Bosna i Hercegovina i da naši mladi, da im naši šehidi budu primjer kako se čuva, brani i štiti svoja zemlja i daje se nesebično i svoj život za nju. Herojstvo i podvizi koji su branitelji Teočaka i njegovi stanovnici iskazali tokom odbrane Bosne i Hercegovine, na svoj vrstan način su obavezali više nivoe vlasti da kroz posebno kreirana zakonska rješenja osiguraju sredstva za njihov razvoj. Tuzlanski kanton ima taj poseban zakon koji ima za cilj da ne budu zapostavljene ovakve sredine i mi smo evo prije nekoliko dana dakle, realizaciji tog zakona određena sredstva odvojili, pomogli. Inače, evo, uduplali smo sredstva kada je u pitanju pomoć manjim sredinama i naravno tendencija je da to radimo i narednim godinama. Danas imamo jedno sistemsko rješenje kojim zaista niz infrastrukturnih projekata, poboljšava se privredni razvoj i omogućavaju se realizacija nekih projekata koji općine, ove nerazvijene općine, nisu mogle same da implementiraju na svojoj sredini. Danas kada imamo taj zakon, zaista možemo reći da je napravljen veliki iskorak u opstanku ovih sredina. Ovogodišnji Teočanski dan je otpora obilježeni su brojnim aktivnostima, svečanom sjednicom općinskog vijeća, danom šehida i sportskim takmičenjima.